Zabrinjavajuće scene zabeležene su tokom prošle noći na velelepnom imanju u Šimanovcima. Jedan od najintrigantnijih trenutaka sa reality takmičenja elite koji je izazvao dosta pažnje na društvenim mrežama je video u kojem takmičar Anđelo Ranković je otkriva svoju rutinu nege kože ili ti skinkera, što mladi vole da kažu. U videu koji je izazvao dosta komentara, Anđelo stoji ispred ogledala i pažljivo se bavi čišćenjem lica, uključujući i ceđenje bubuljica. Mnogi su primetili da Anđelo delovao malo zabrinuto dok je gledao ogledalo, pa se spekulisalo da je možda dobio alergijsku reakciju. Ipak, to ne bi bilo ništa čudno s obzirom na to da je higijena u Beloj kući katastrofalna. Podsjetimo, tokom jučerašnjeg sastanka u Beloj kući, Marko Đidović istakao je važnost održavanja higijene na imanju i kući, posebno se osvrćući na problem koji mu smeta, rasprašivanje nekih stvari od strane Janjuševog psa Vesne. Ipak, nema sumnje da će Anđelo u slučaju da je stvarno pitanje alergijska reakcija biti pružena najbolja medicinska nega i pomoć.